Čovek je, braćo i sestre, saznan od Boga živoga, Boga trojičnoga, da nasledi zajednicu večne radosti i ljubavi sa carujući u carstvu Božijem o daru i ljubavi Oca i Sina i Duha Svetoga. Ali isto tako moramo da znamo da okusivši od poznanja greha i okusivši pad, strmoglavi pad prirode, čovek ne može nikad biti obnovljen, niti celovit, osim u zajednici sa Hristom i kroz Hrista i u Hristu, koji nas u stvari, obnavljajući Duhom Svetim, kao najskupoceniji dar prinosi Bogu Ocu. I zato ovo izuzetno kratko, ali potresno evanđeljsko čitanje sadrži u sebi suštinu svog našeg nastrojenja i jasno nam govori o smislu, načinu i cilju našega života. Ako se budemo vezivali za ono što je prolazno i propadljivo, makoliko njegov blješta i sjaj u vremenu činio se postojanim, mi ćemo jednako završiti u ambisu i provali naše vezanosti za propadljivost i prosto ćemo biti svojim životom i u svom životu svedoci propadljivosti, a ne svedoci večne radosti i nepropadljivosti koju je stvarajući Bog kao istinski darodavac nama namenio. Zato mi treba, braćo i sestre, da živimo u svojim hrišćanskim životima i svojim nastrojenjima tako kao da ćemo istoga časa umreti. I to ne zato da ne bismo okusili radosti i blagoslove i u ovom životu, već zato da bismo se na pravi i potpun način pripremali za ono što sledi, a to je obećano Carstvo Božije i pre toga odgovor koji treba da damo pred Bogom, ali ne samo pred Bogom, nego i pred saborom svih svetih, pred bližnjima svojim, pred neprijateljima i pred sopstvenom savešću. I samo pomireni sa svima, mi možemo u radosti da ugledamo lice Božije i lice bližnjega i da kažemo i razumemo i shvatimo da je naš život imao i ima smisla. Potrošačko društvo kako mi pripadamo u ovom strašnom veku otuđenja, vaspitanjem, navikama, sticanjima standarda, nas uči da se pretvorimo u mašine koje će samo da grabe, a od tog grabljenja u vremenu teško da će bilo šta da okuse, zato što upravo ta gramzivost svih nas ljudi čini da u njoj izgubimo i smisao zašto to sve radimo. Zato nas Gospod podsjeća u crkvi svojoj, ali i ne samo u crkvi, nego u svakodnevici života, da je smrt realnost i očiglednost i da je to ona staza i put kojim ćemo svi proći. Danas jedni, sutra drugi i tako redom sve dok ne stigne do nas. I onda nam Gospod govori da ono vezivanje koje za nas treba da bude istinsko jeste vezivanje za njega i u ovom vremenu i u večnosti, a sve radi nepropadljive zajednice sa Bogom koji nas je stvorio. I zato nas Hristos uči i predanje crkve i svetootačka nauka da je spasenje i zajednica sa Bogom samo u crkvi i kroz crkvu Božiju, i to najtešnje sjedinjujući se sa samim telom i krvlju Gospoda i Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista. I zato naš narod danas čuva izuzetno poštovanje i pridaje veliki značaj svetoj tajni pričešća, pripremajući se za primanje svete tajne i shvatajući da je to nešto
što je uzvišenije od ovog vremena i nešto što nije od ovoga sveta. I samo u svetoj tajni pričešće, u svetoj liturgiji, u zajednici crkve, mi u stvari možemo istinski da poznamo i prepoznamo Boga, upravo sjedinjući se sa njim samim u zajednici svih svetih. I to je u stvari naš život, i to je naše prizvanje, i to je ona opomena koju svakda treba da imamo u srcu svome, i u umu svome, i u življenju svome. Pre toga treba da se opomenemo i da ispravljamo život svoj, da praštamo, da volimo, da budemo trpeljivi, da budemo snishodljivi, upravo kratko sledeći Gospodnju poruku, da ne činimo drugima ono što ne želimo da oni čine nama, a da sve što činimo, svakda činimo u ime Gospodnje. I onda nećemo imati potrebe da se plašimo i brinemo, nego sa radošću da očekujemo taj susret sa Gospodom. Da li će Gospod po nas, anđeo Gospodnji, doći ovoga dana ili naredne noći ili nekog drugog dana, naše je da ga sa radošću očekujemo, plašeći se samo da ne zadržavamo svoje grehe, nego da molimo Gospoda da nam oprosti po ljubavi svojoj, po daru svome. Zato pazimo, braćo i sestre, kako živimo i opominjimo se prolaznosti ovoga veka i opominjimo se večnosti Carstva Božjega. Da ste živi, zdravi i blagosloveni za mnogi i blagi godine.